Evo me ovdje u opštini, danas je četvrtak, i ovdje imam svoje opštine od funkcionera. Da vidimo da će radno vrijeme, a imam prvo kod načelnika domaćina ove kuće, sad je 13 časova, nema načelnika, dobro, dešao se, sad ćemo da vidimo šta. Vidimo da li su predsjednik opštine, zamenik predsjednik opštine. Dobar dan. Recite mi, predsjednik opštine, da li su... Pa dobro, a to vas pita da li su predsjednik opštine? Nije. A kad ste da li zamenik predsjednik opštine to? Nije. A recite mi, predsjednik skupštine možda je to? Ne. A možda je zamenik predsjednik skupštine to? Ne. Nije to. Dobro, evo Milena to. Čao Milena. Eto, ništa, dobro. Samo recite koji je danas dan? Petak. Znaš koji je datum? 26. Koje godine? Dobro. Mako će drugi put biti to. Svako dobro, prijetno. Doviđenja. Eto, znači, kako si sve ovdje reći. Decenijama. Pa kad se neko pita zašto nam je tako kako jeste, i kad se ljudi žale, treba da znaju da ovo je jedan od uzroka.